HDZ Bosne i Hercegovine i SNSD, koji pozivaju na prekid međunarodnih intervencija, traže pomoć iz Zagreba ili Beograda. Poručila je ovo Sabina Ćudić, potpredsjednica naše stranke i državna zastupnica u parlamentu Bosne i Hercegovine. Ko iskreno želi evropski put, zapitao se i njen kolega Edin Forto, državni ministar prometa i komunikacija. Hajmo se dogovoriti ko vuče zemlju naprijed, a ko nazad. Hajmo se dogovoriti ko iskreno želi evropski put. Zašto sam u nekoliko posljednjih medijskih nastupa uporno ponavljao da evropski pregovori nisu dogovor oko jednog zakona kao da radimo nuklearnu centralu. Moramo napraviti ritam u kojem ćemo imati po 20 zakona na svakoj sjednici i tako godinama. Građani su nam nakon otvaranja pregovora 21. jasno dali signal da žele ovo što se dešava. Mi smo, ne samo mi, nego i Trojka, i HDZ, i SNSD, cijela koalicija, u cijeloj Bosni i Hercegovini, prima čestitke za otvaranje evropskog puta. I šta sad radimo? Hoćemo li krenuti na evropski put? Ja ću vam reći koji je prvi korak. Prvi korak je usvajanje budžeta Bosne i Hercegovine kako bi u skladu sa planom rasta koji moramo usvojiti, koji je vezan za paket reformi koje moramo usvojiti, obećano nam je 150 miliona maraka bespovratnih sredstava odmah u budžet. Dovođenje evropskog puta Bosne i Hercegovine u vezu sa izmjenama izbornog zakona koje je donio gospodin Kristijan Schmidt, a kojima se isključivo osigurava izborni integritet u Bosni i Hercegovini, ono što je najvažnije, pravo svih građana da se njihov glas broji na zakonit način, te na taj način učestvuju u političkim procesima u Bosni i Hercegovini. Dakle, dovođenje evropskog puta Bosne i Hercegovine vezu sa ovom odlukom za nas je apsolutno ne samo nelogično, već i neprihvatljivo. Ništa u vezi odluke visokog predstavnika, dakle, ne smije da ugrožava pravo građana Bosne i Hercegovine da u suštini shvate i osjete prednosti otvaranja pregovora sa Evropskom unijom, kako financijskih, tako političkih i društvenih, i u tom smislu ćemo insistirati na nastavku evropskog puta Bosne i Hercegovine bez uslovljavanja. Tamo gdje su interesi međunarodne zajednice i Bosne i Hercegovine identični i zajednički, jeste pravo na slobodu izražavanja, samoodrživ javni RTV servis, odnosno javni RTV sistem i sloboda okupljanja. Bosansko-Hercegovačka radiotelevizija, želim to jasno reći, nije samo simbol, nije samo zastava Bosne i Hercegovine, to je Bosna i Hercegovina. To je državnost, državotvornost Bosne i Hercegovine. Kada nemamo novi zakon, ja apeliram, insistiram na provedbi postojećeg zakona. Niko ne može ići izvan zakonskih okvira. To ne mogu raditi ni Radio Televizija Republike Srpske, ni Pošta Republike Srpske, koji u ovom trenutku prikupljaju RTV taksu na teritoriji ovoga entiteta, i cijela ta taksa, cijeli taj iznos daje se samo jednom emiteru. Također pozivam Elektroprivredu Herceg Bosne da počne obavljati svoju zakonsku obavezu. To je prikupljanje RTV takse koja bi se po zakonskim principima slivala na jedinstven račun i dijelila po principu 50% za Bosansko-Hercegovačku radioteleviziju, 25% entitetskim emiterima.